Ajša Mekić Hafiza je u muslimanskom svijetu. Ponosni i posebni njeni su roditelji, škola Kur'ana Časnog, čitava zajednica. Komisija je na stanovištu da je ona uspješno odbranila ovaj častan ispit, iako Bog da ona od danas je Hafiza, čuvar Allahove Đelešanuhu riječi. Neki je hajli Ajša, da tijela podari svako dobro, neki je hajli tvojim roditeljima. I eto, ja izražavam kao direktor škole Kur'ana posebnu sreću, ponos i zahvalnost uzvišenom stvoritelju što nas je obradovao ovom 14. danu mjeseca Ramazana. Nakon uloženih velikih napora i truda, cilj je usredsrediti se da djeca šire kur'anske poruke i pouke u zajednici. Istaknuti ću samo jedan moment koji se događa u ovom mjesecu Ramazanu, a to je projekat kojeg vodi također jedan od profesora u našoj medresi na FIS-u, a koji je također položio Hifz Kur'ana ovdje pred ovom komisijom, gdje svakodnevno sa omladinom, sa našim džematlijama, pređu jedan džuz dakle, sa aspekta tefsira u toku mjeseca Ramazana. Veliko zadovoljstvo, velike čestitke Ajši, njenim roditeljima, njenoj porodici, prijateljima, Hafizama, posebno mu Hafizi, zaista je ovo radost za sve nas. Od učenice medrese, od djevojčice do djevojke, Ajša Mekić uvijek je bila ponos zajednice. Islam i Kur'an njen su način života. Nešto što me, čemu me je Kur'an naučio jeste kako da cijenim svoje vrijeme, jer zapravo mi vrlo često dan gubimo i nismo svjesni da nam je vrijeme bereket i milost od našeg uzvišenog Allaha, poklon. I svakom je različito dat, nemamo svi isto vrijeme. Tako da me je Kur'an naučio kako da cijenim vrijeme, kako da ga maksimalno iskoristim, tako da onaj ko bude se družio sa Kur'anom, definitivno će ga Kur'an odgajati. Za porodicu poseban dan, pogotovo za dede i nane. Zaslugom njezina. Sve, evo, njezina porodica. Allah, dragi, je tako uputio oca i majku njezinu, pa posle i oni nju. Yes. Zahvaljujem se Allahu i njoj na pameti. Ne mogu še ništa. Imali smo nadu, ilhamdulillah, su od 6 godina uvijek bili u vrtiće, u školu Kur'ana i uvijek su bile skroz odlične. Sve unuke, ja imam 9 unuka, sve su tako znači. Još imam, sad se spremaju, ko Bog da za Hafize. I majka, najveća podrška, majka Hafize koja kroz reudu odgaja i tuđu djecu, ne samo svoju. Bio trnovista i put, svesna sam toga i svedok sam toga kao njena majka. Bili smo i prije svega, ono što smo mogli da i pružimo, to je bilo samo naša podrška i ništa drugo. Bodrili smo je, vjerovali smo je naravno i nikada nas nije u tome izneverila. U bilo kom putu, u bilo kojoj ideji ona je uspjevala i nizala je svoje uspjehe. Zaista, Allahu dragom se zahvaljujem što nas je učinio da budemo roditelji jednog Hafiza. Hatma dovu na kraju zvaničnog dijela proučio šejh iz Kuvajta. Osjećaji se, kaže, ne vežu samo za ovaj trenutak, već za posjete i Novom Pazaru, Sjenici i sva poznanstva koja je stekao. Bila šek, u ansah kedalik, kul men ju šahidni, kul men jesmeni, kul... Takako da ću savjetovati ulemu tamo i darodavce i dobre ljude da juče dovu za stanovnike Sandžaka i za učenike škole Kur'ana, ali i da koliko su mogućnosti materijalno pomognu, jer ovo je zaista veliki, veliki hajr. Ajšu Mekić očekuje i još jedna svečanost. Hafizka dova kada će muftija Dudić uručiti Hafiznamu. Emisija večeras u okviru Ramazanskog programa.